iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dok Isus govaraše mnoštvu, eto majke i braće njegove, stajahu vani tražeći da s njime govore. Reče mu netko, evo majke tvoje i braće tvoje, vani stoje i traže da s tobom govore. Tomu koji mu to javi on odgovori, tko je majka moja, tko li braća moja? I pruži ruku prema učenicima. Evo, reče, majke moje i braće moje, doista, tko god vrši volju oca mojega, koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka.